Ovim pobeđuj. Molitva za četvrtak. Danas se ovim rečima pomolite svetim apostolima i imat ćete sreće u svemu što radite. Za svakog vernika duhovnu hranu predstavlja molitva, zato bi trebali da se molite svaki dan. Molitvama iz pravoslavnog molitvenika možete da dodate i svojim rečima. Danas imamo pravu molitvu za vas. Postoje molitve za svaki dan u nedelji, pa tako i za četvrtak. Zato danas izgovorite ovu molitvu i imat ćete sreće u svemu što radite. Sveti apostoli, molite Boga za nas. Građani nebesni, saslužitelji anđelskih činova, sveslavni apostoli, od svake bede nas izbavite. Sveti apostoli, molite Boga za nas. Primivši vlast od Hrista, da drešite i vežete, razrešite savez moj sa zlom i privežite me uz ljubav Božiju i učinite me učasnikom carstva božanskoga, apostoli. Apostoli sveti, molite milostivoga Boga da razrešenje od greha daruje dušama našim. Presveta Bogorodice, spasi nas sa svetim anđelima, s božanstvenim apostolima, sa slavnim mučenicima, moli Sina Tvojega i Boga, prečista Bogoroditeljko, da izbavi od beda duše naše. Svetitelju oče Nikolaje, moli Boga za nas. Ruku mi pomoći pruži Nikolaje, moleći se Gospodu, jer me bura grehova davi. I privedi me k tihome pristaništu pokajanja, oče, tvojim molitvama. Svetitelju oče Nikolaje, moli Boga za nas. Arija si bezumnoga posramio i plamen jere si pogasio, vojvode svezane u tamnici oslobodio i od njih pohvalu primio. I mi te pozdravljamo, Nikolaje, raduj se, preblaženi. Presveta Bogorodice, spasi nas, preblagoslovena Bogorodice, raduj se. Ti presto cara sviju više od herovima, ne zakasni umoliti Sina svojega i Boga našega, sa blaženim Nikolajem za nas, tvoje slavitelje. Amin. Ovim pobeđuj.